Elektorski koleđ je potvrdio da je Joe Biden izabrani predsjednik SAD-a nakon što je Kalifornija dala 55 elektorskih glasova demokratskom kandidatu. Elektori u Arizoni su potvrdili da 11 glasova ide Bidenu, Pensilvanija je dala 20, Nevada 6, Vermont 3, dok je Tennessee dao Trumpu 11. Elektori iz Savezne države Washington svojih 12 glasova dali su Bidenu. Elektori iz Rhode Islanda i Virginije glasove su dali Trumpu. Elektori iz New Jersey svojih 14 glasova dao je Bidenu, Wisconsin je glasao za Trumpa, a Kentucky, Ohio i Severna Karolina glasove su dali također Trumpu. Elektori iz Teksasa dali su 51 glas Trumpu. Biden je na izborima osvojio 306 elektorskih glasova, a Trump 232. Nakon današnjeg potvrđivanja glasova oni će biti poslati u Washington i izbrojani 6. januara u Kongresu. Biden je u ukupnom zbiru pobedio Trumpa za 7 miliona glasova, a posle 6. januara ostao je još jedan korak inauguracija 20. januara.